Povodom Internacionalnog dana klime danas je javno preduzeće Komunalno Brčko organizovalo posjet učenika 8. osnovne škole iz Brke fabrici vode u Plazuljama. Projekat koji planiraju da realizuju ljudi iz komunalnog preduzeća i škole Brčko distrikta je veoma značajan. Dakle, radi se o ekološkom projektu, o reciklaži otpada. Značajno je da mladi, dakle, učenici u najmlađem uzrastu od početka se nauče, tako da kažem, obavezi zaštite okoline, jer mi odrasli malo vodimo računa o tome i Odjeljenje za obrazovanje evo, daje obećanje da će od naredne školske godine biti uključeno nekoliko škola u ovaj projekat. U svakom slučaju, ovo i nije prvi znak saradnje. Mi smo i u prethodnom periodu sa javnim preduzećem komunalno imali dobru saradnju, prema tome ta saradnja se samo nastavlja. Mi ćemo ovaj projekat realizovati u 15 škola. Cilj nam je da mlade uključimo u sve procese zaštite životne sredine, s tim u vezi i upravljanje otpadom, koje po zakonu o komunalnim djelatnostima i samo nalaže selekciju otpada pogodnog za reciklažu od otpada koji je namijenjen za trajno odlaganje. Smatramo da ćemo učenicima od malih koraka dati upute na koji način da daju svoj doprinos za zaštitu okoliša. Danas smo ovdje u sklopu ovih aktivnosti zajedno sa kolegama iz javnog komunalnog preduzeća da prenesemo neka znanja deci i da njih naučimo važnosti i čiste vode, ali i o važnosti upravljanja otpadom, reciklaži, primarnoj selekciji otpada i svim ostalim aktivnostima na kojima javno komunalno preduzeće već radi duže vremena. Medina Demić, profesorica razredne nastave iz 8. osnovne škole iz Brke, danas je u posjetu u fabrici vode u Brčkom dovela 14 učenika iz ove škole. U našoj školi već dugo se realizira projekat selektovanja otpada sekundarnih, znači, sirovina, i pa evo i ovo jedan od vidova, znači, obuke djece u tom pogledu. Doveli smo danas 14 učenika četvrtog razreda, većina njih je i član ekološke sekcije. Mi, znači, tokom cijele godine vršimo selekciju otpada, zatim uređujemo školsko dvorište, pravimo razne panoe, obilježavamo, znači, ekološke datume, datume posvećene zdravlju, i ima saradnje i sa komunalnim preduzećem. Mi smo radili projekat o reciklaži sirovina. Taj projekat želimo da uvedemo još 15 škola Brčko distrikta. Taj projekat smo radili u suradnji sa Komunalno Brčko distrikta i ekološkim društvom Dar prirode iz Brke. Došli smo u fabriku vode da bismo naučili kako se prečišćava. Da bismo vidjeli kako se prečišćava voda i naučili nešto novo. Ovo je ujedno bila prilika da se najavi projekat selekcija otpada pogodnog za reciklažu u obrazovnim ustanovama Brčko distrikta BiH, za koje je komunalno preduzeće osiguralo sredstva od donatora iz Evropske unije, a koji će biti realizovan u saradnji sa 15 brčanskih škola. Te prezentuju rezultati dosadašnjih aktivnosti u okviru projekta Preduzetničko učenje u obrazovnim sistemima faza 2 sa javnom ustanovom Gimnazije Brčko.